kroz vrijeme ili kroz situacije se razvilo u to da stvarno su ljudi kvalitetni i da, znaš, ono, i da su stvarno dobri prijatelji. Dobra. Tako da šta ja znam, nekad te to zna prevariti. da, ali nekad ti treba dati šansu, ne znam. Da. Ali ono, sad je pitanje, znaš, ono, imaš li 15 godina ili imaš 30 godina? I kako ćeš srastati s vremenom, karakter, kako će ti se mijenjati, vjerojatno tako onda ili ti netko ostane ili ti netko završi. Koji prijateljstva iz djetinjstva isto. Ili ti netko ostane ili ne, meni je jako žao, recimo, što meni su to prekrasni odnosi, mislim da su jako rijetki, ali meni je užasno žao što nisam ostala s tom jednom curkom full dobra frendice, smo bile ko prsti nokat, ko klinke, doslovno osnovna škola i to, onda sam se ja preselila u Zagreb. I nekako ostale smo si dobre, ali to je sve bilo na nekoj dječjoj razini, znaš, igre, i nekako onda kako smo krenula u tu srednju školu i već možda prema većim razredima osnovne, svaka imala neko svoje društvo i izlaženje, nekako se to još što sam rekla, razvodenilo, pobjeglo nekako, iskliznulo, ali onak drago mi je i dan danas kad ju sretnem, sjednemo i pričamo